evo nas u prvoj utakmici, tu test špil, izvinjavam se. To je test špil, utakmica protiv Ajeka iz Atine. Na stadionu u Berlinu se igra. Ovo je prvi test prije Bundeslige, prije Hanovera, koja se igra naredni mjesec. Ramos je tu, a ja ću baciti odmah i Biševića, Vedatora i Kaua, Miso Benhatire, taman dva napadača, ovoga ovako ovdje, Avaguija malo ovdje, ovo izbaciti, Kobijašvilija staviti, Baum Johan bi mogao malo tako, Baum Johan, evo ga. I evo nas na olimpijskom stadionu Berlinu, Hertha Berlin, Ajax. A sutra počinje meč. Ajax Athens protiv Hertha Berlin, prva utakmica. Ovo je trening, ovo neće biti problema protiv Grka, pa onda ruči Bundesligu, dobro. Nein! Dobro je. Grci su krenuli ovdje da odmah me pobjede. Kavu i Bišević. Kavu, reprezentativac obole Bjelokosti. Malo sam se previše zaigrao. Kobijašvili, prošao je Kobijašvili, a brzinski. Oj, Stefan Kraft. 13. minuta, utakmice 0-0. Vedator, majstorski, Avaguji, Tunižanin, lomi jednog. I Bizević. Ovo je dobra priprema pred utakmicu Bundeslige. Ako igramo sa Hanoverom, najgore će biti treće kolo protiv Bayerna iz Minhena. Slabo, pa treba zati bolji loptu, ali eto Bišević, ne veze. Znači, bravo i Bišević, polako. Ej, kao, brete. Eto, gledali ste nastup Hertha u Ligi prvaka. Na kraju sam ispao, nažalost, od Barcelone. Normalno najveći klub Evrope mi je došao u Berlin. Bio u grupi sa PSV-om, Manchester Cityjem i Portom. Tu sam pobjedio zadnje kolo Portoa na Dragao i prošao dalje. Zahvaljujući Baum Johanu sam došao do pobjede. I Bišević. Lijepo, Ustenberg i Bišević. Avaguji. Sjajno. I Bišević, šteta. 38 minuta u olimpijskom stadionu Berlinu. 0-0 protiv Ajeka. Ovo je prvi video na mom novom kanalu, Arnes Gaming. Salomon Kalou. Sjajno. Faul. To je svirao sudija. Nije baš posjećenost. Berlinu stadion. Da, eto, ajde. Kalou će pokušati. Kako mora u odbranu, boga, ćaća ga. Penal! Nije. Kalou gađa u go. Go! Gaju! Šta je ovo? Pogledajte ovo. Ovo je najsmješniji gol, evo. I upade. Evo iz ovog ugla, pogledajte.
Ovo je najsmiješniji gol koji sam ikad vidio. I... Kiša, zato je odskočila. Ne veze, ovo ćemo spasti. A ovo je najsmiješniji gol koji sam ikad vidio. U mojoj historiji koji sam zabio. 1-0 od njim protiv Ajeka iz Grčke. Dobar početak prije. Hajde ti sviraj kraj, sudija. Bravo, sudija. Sutra nastavljamo dalje sa utakmicom. Sutra normalno Bundesliga se radi među Hertha i Hanovera na AVD Arena. U Hanoveru da počnemo pobjedom. Oni nemaju više što čekati, oni su... Četvrlo sedmi. Dobro. Ne veze, ajde, ovo je prijateljska utakmica, ovo nije Bundesligaška. Pa moraš igrati se i možeš se zajebavati. Kraft. Imam ja sigurno golmana za Bundesliga.